U ove blagoslovene božićne dane molimo se Gospodu, caru mira, da ugasi neprijateljstva među narodima, da spase ljude svoje širom sveta i da bude milostiv svima nama. Neka ovaj Božić prizove u zajednicu sve one koji su se na bilo koji način odvojili od crkve Boga živoga. Neka ne stanu jeresi i raskoli, da bi svi ljudi sa strahom Božim, verom i ljubavlju pristupili jedinstvu i životu jedne svete, sabrne i apostolske crkve. Za to jedinstvo je i sam Gospod žrtvovao se i molio u svojoj prvosvešteničkoj molitvi rečima da svi jedno budu. Pozdravljamo božićnim pozdravom i svu našu duhovnu decu u otažbini i rasijanju i pozivamo ih da žive u međusobnoj bratskoj ljubavi, u ljubavi Božića. Posebno se molimo za raspeto Kosovo i Metohiju, našu duhovnu i nacionalnu kolevku, koju je veliki Njegoš nazvao grbnim sudilištem. Dok je Srba, braće i sestre, bit će i Kosova. Kosova je duša Srbinova. Zato će Kosovo i Metohija biti i ostati naša zemlja, jer su tu naša Golgota i naš Jerusalim. Neka bi Bog, jedini čovjekoljubac, podario mir i blagoslov svemu narodu svom i po rečima svetog Siloana Atonskog, darovao ga da svi narodi na zemlji poznaju Duhom Svetim u čudesnoj svetlosti Božića. Mir Božji, Hristos se rodi, braćo i sestre.